A taman ja i Ljubo možemo ko teniseri odigrati dva, kad, pošto neće niko iz kluba iz SNSD-a, iz predlagača, moramo ja i Ljubo ime kluba da vam odbranimo čast i obraz. Pa koliko ste se ozbiljno pripremili za ovaj zakon i diskusiju, govori da je jedan jedini čovjek koji se javio za diskusiju iz kluba SNSD-a, predlagača, Srđan Mazalica. Pa je li treba... Trebali... bilo je još diskutanata, izvolite. Jeste bilo strašnih diskusija, ući u anale, to treba uzeti, pa napisati stenogram pa ga objaviti u udžbenicima. To je čudo. Čudo kako ste diskutovali. Što se ne javi Spomenko Stojanović, on baš lijepo mogao bi ovome da diskutuje. Pitajte ga kako je prodao stan na Palama kad se ga uhvatio. Ne prozivajte, gospodine. Pa nek proziva, ne kaže čovjek, evo ga prozivam, pa ne kaže, pobogu, koliko ima imovine pofači po Srbiji, nek ustane, pa ne kaže, evo ga proziva, znaš šta će ga prozivati? Iznosite neargumentovano. Pa što je došao u skupštinu? A što je došao u skupštinu? Jesu li glasali za njega počaci da ovdje sjedi kod drvena Marija? I da će kića drveće i da gleda ko će koliko uze koverti. Ne kusta, nego ga proziva. Vratite se na dnevni red, nemojte da vas opominjem. Ma ne opominjem, ali dakle, postoji jedna vrsta poreza na imovinu koju se u Crnoj Gori predlagao, to je čak i porez na stil života. Imate ljudi koji nema neku veliku imovinu, ali ima stil života da dnevno troši par hiljada evra. I to se može preispitati u ozbiljnim zemljama i društvima. Ali mi opterećemo poresku upravu jutros da ide po pijaci i da gleda hoće li ko za tezgo na pijac imati kakvu kasu da plati porez na 3 kila jabuka i da uzme isti taj porezki inspektor, da ode popodne kod Dodika Nemanje, ako ga puste i da kaže da ima koliko ima ovdje kvadratura, kako ste ovo stekao. Dajte ljudi, nemojte nas zamajavati. Budite malo ozbiljni. Ima li gdje ovome zakonu predviđena saradnja sa Olafom? Ako ne znate, to je Evropska agencija koja se bori protiv branja novca, prevara i ostalih stvari. Kako ćete istražiti imovinu u inostranstvu? Hoću li ja sjest na auto pa ići gleda gdje ko šta ima? Pa sjetite se Batagona. 43 miliona jednom malom potkrovlju. Zašto nema ni jedna riječ o saradnji sa Olafom i međunarodnim institucijama? Jeste li predvidili jedan dinar da ode neko u Italiju pa da vide kako ti to ljudi tamo rade? A to je papir, trpi sve. Vi imate zakon i to ide i ovaj godinu dana nakon usvajanja stupa na snagu, posle izbora. Samo ne znam, ponovo ću pitati, evo ne znam je li Begija tu, da pitamo je li Bakir ovo Aminovo, ako jeste da ga prihvatimo, ako ovo nije dao Sarajevo pečat, nemojte da se ponovo vraćamo pa da ga stavljamo van snage za 3 mjeseca. Ni da opet kapituliramo.